Poštovani gledalci, pratite vesti. Moje ime je Nataša Đurić. Kulturno-umetničko društvo Vinogradar iz Gudurice u saradnji sa gradom i turističkom organizacijom Vršac od 25. do 28. avgusta organizuje 15. međunarodni etnofestival Zlatna jesen. Festival okuplja učesnike iz domena folklorne i muzičke umetnosti, etnoturizma, kulinarstva, domaće radinosti i vinarstva, po čemu je Gudurica i najpoznatija. Svečano otvaranje 15. međunarodnog etnofestivala Zlatna jesen održat će se u petak 25. avgusta sa početkom od 19 časova u Gudurici uz kulturno-umetnički i zabavni program. Svečani defile svih učesnika Zlatne jeseni biće u subotu 26. avgusta od 17 časova i 30 minuta. Tokom festivalskih dana posetioci će imati priliku da obiđu i etno ulicu u centru Gudurice, da se upoznaju sa tradicionalnim i kulturnim vrednostima ovog mesta, kao što su kulinarski specijaliteti, stari zanati, suveniri i ostale rukotvorine, a brojni vinski podrumi otvorit će svoja vrata za degustaciju najkvalitetnijih guduričkih vina. Trodnevni program obuhvata tradicionalno takmičenje u gađanju glinenih golubova, takmičenje u šahu i pikadu, takmičenje u kuvanju lovačkog gulaša, kao i u nadvlačenju konopca i bacanje kamena, a za najmlađe će biti organizovan maskembal. Pokret Gorana Srbije i Gradski muzej Vršac u četvrtak 25. avgusta sa početkom u 19 časova u velikoj sali zgrade Konkordije Gradskog muzeja Vršac organizuju međunarodnu likovnu koloniju. Reč je o retrospektivnoj izložbi perioda od 1995. do 2015. godine, koja se organizuje povodom 20 godina postojanja Pokreta Gorana Srbije. Kulturni centar Vršac do 28. avgusta u okviru manifestacije Vršačko kulturno leto organizuje brojne programe namenjene deci i odraslima. Program Vršačkog kulturnog leta tokom ove nedelje izgleda ovako. U četvrtak 25. avgusta biće organizovana predstava za decu Uspavana princeza na muzičkom paviljonu sa početkom u 19 časova. Takođe biće priređen i nastup muzičkog centra Zvončići, takođe na muzičkom paviljonu od 20 časova. Dan italijanske kulture i projekcija filma Zoran, moj otkačeni nećak biće organizovani u Domu vojske sa početkom u 20 časova. U petak 26. avgusta sve Vršane očekuje nastup baletskog studija Ivana Back to School na muzičkom paviljonu sa početkom u 19 časova. Takođe na muzičkom paviljonu biće priređeni koncert tamburaškog orkestra Peta Žica i vinski vatreni koktel. Početak je zakazan za 20 časova i 30 minuta. U Domu vojske dalje su u toku Dani italijanske kulture, kao i projekcija filma Avgustovski ručak. Početak je zakazan u 20 časova. U subotu 27. avgusta u Domu vojske od 20 časova biće organizovani Dani italijanske kulture i projekcija filma Cezar mora umreti. U nedelju 28. avgusta, kada je i zadnji dan Vršačkog kulturnog leta, biće priređena izložba fotografija Vršačko kulturno leto kroz objektiv u Domu vojske sa početkom od 21 čas. Nakon toga biće priređen jazz koncert Rain Dogs u okviru zatvaranja Vršačkog kulturnog leta. Srbija svake godine izgubi naselje veličine Kraljeva, jer se godišnje na jedno rođeno dete urade dva abortusa. U Srbiji se godišnje uradi oko 30.000 abortusa, pokazuju zvanični podaci Instituta za javno zdravlje Srbije, dok je ovaj broj u glavnom gradu oko 9.000 na godišnjem nivou. Privatne klinike nemaju bazu podataka, niti prijavljuju zvaničnim institucijama broj kiretaža, a procena ginekologa je da na ovim prostorima godišnje između 100.000 i 120.000 žena prekine trudnoću, dok 65.000 dece bude rođeno. Više od 90% svih prekida trudnoće nema medicinske razloge. Podaci Republičkog zavoda za statistiku od prošle godine pokazuju da je više od trećine žena koje su imale abortus to uradilo dva ili tri puta. Istraživanje je pokazalo i da je trećina žena koja živi u romskim naseljima i koja je nekada prekidala trudnoću abortirala četiri ili više puta.
Zvanične statistike govore da je broj kiretaža koje se urade u državnim klinikama znatno manji nego pre nekoliko godina, a da se sve veći broj obavlja u privatnim ordinacijama, uprkos velikoj razlici u ceni. U državnim klinikama za abortus je potrebno izdvojiti oko 100 evra, dok privatne klinike za ovu intervenciju traže nekoliko puta više. Žene se sve češće odlučuju za privatne klinike jer ne moraju da čekaju na zahvat. Košarkaški klub Vršac ove godine obeležava 70 godina od osnivanja. Centralni događaj u okviru proslave jubileja biće dvodnevni košarkaški spektakl u centru Milenijum, koji će uveličati dvostruki uzastopni šampion ABA lige Crvena zvezda, Podgorička budućnost, Mega Leksi, Slavljenik, Vršac. Turnir će se održati 10. i 11. septembra. U svojoj bogatoj istoriji košarkaški klub Vršac nekoliko puta je menjao ime. Jedinstvo, Mladost, Inex Brixol, Agropanonija, Inex, Hemofarm i Vršac. Igrao je u različitim rangovima takmičenjima, ali uvek bio ponos svog grada. Vršačke košarkašice osvojile su 20 trofeja, 9 šampionskih titula i 11 kupova, dok je muška ekipa 3 puta dolazila do finala play-offa državnog prvenstva, 3 puta do finala Kupa Radivoja Koraća, a 2005. godine i osvajanjem ABA lige ostvarila najveći uspeh u istoriji kluba. Prijatelj vremenske prognoze. MTS, imate prijatelje. Do kraja dana očekuje nas vedro vreme. Temperatura će se kretati u intervalu od 18. do 27. stepena. Vetar severni duva brzinom do 4 metra u sekundi. Meteorolozi za sutra predviđaju umereno do potpuno oblačno vreme. Temperatura će se kretati u intervalu od 18. do 23. stepena. Vetar promenljivog pravca duvaće brzinom do 3 metra u sekundi. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program.